Mešijat islamske zajednice u Srbiji, Medžlis Tutin, Džemat Kleče, pozivaju građane da prisustvuju postavljanju kamena temeljca za izgradnju islamskog centra u petak 22. jula nakon džume namaza. Prisutnima će se obratiti i predsjednik Mešihata, glavni muftija, dr. Mevlut Efendija Dudić. Poštovani džematlije, poštovani građani Tutina, evo nalazimo se na parčetu zemlje na kome ćemo, ako Bog da, u petak sa džume namaza postaviti kamen temeljac za velelepnu zgradu, zdanje, islamski centar, koga priželjkuju i očekuju kako građani našeg džemata, tako Medžlis, kao islamska zajednica, već duži niz godina. I evo, hvala Allahu šanhu, Allahovom voljom, polako se naš san ostvaruje. U ovom objektu, ako Bog da, u prvom dijelu će biti smeštena gasulhana, abdeshana, mejthana, kao i prostor za ostavu. U prizemnom dijelu će biti smeštena sala, svečana sala za džematska okupljanja i potrebe islamske zajednice, kao i hatarhana, kao i poslovni prostor koji će se koristiti za opstojnost ovog objekta. Na prvom spratu, ako Bog da, je predviđena prostorija za školu Kur'ana, mekteb, dečiji vrtić, kao i kancelarijski prostor. I na drugom nivou je predviđena prostorija za gostoprimstvo putnika, musafira, kao i druge potrebe islamskoj zajednici. Koristim ovu priliku da se u ime islamske zajednice našeg džemata zahvalim svima onima koji su pomogli realizaciju ovog projekta, a također pozivam sve građane, sve kulturne, političke i javne ličnosti da nam izađu u susret i pomognu u realizaciji ovog projekta. Jer doista, ovo je projekat većih razmjera, od interesa za islamsku zajednicu, a posebno za naš džemat i ljude koji žive na ovom prostoru. Molim Allah džašanu da nam pomogne da, ako Bog da, ovaj hajri čin protekne u blagostanju, u hajru, i ako Bog da, za kratko vrijeme, ako Bog da, bude i otvorenje ovog lijepog objekta.